Dobar dan, poštovani gledalci u Vijestima TV1. Sud Bosne i Hercegovine produžio pritvor za još 60 dana osumnjičenim za organizovani kriminal Jerku, Slavi i Jozi Ivanković Lijanović, Miloradu Bahilju i Mirku Galiću. Pritvor im je produžen zbog opasnosti od bjegstva i mogućeg utjecaja na svjedoke. Tužilaštvo ih sumnjiči za neplaćanje poreza, poresku utaju ili prevaru, pranje novca te krivotvorenje ili uništavanje poslovnih, trgovačkih ili isprava. Pri čemu je Bosna i Hercegovina oštećena za 11,6 miliona maraka. A zbog nelegalnog prisluškivanja u graničnoj policiji Bosne i Hercegovine, državnom tužilaštvu podnesen je izvještaj protiv Amre Aljić i Drage Ćorića. Bivša načelnica Centralnog istražnog ureda i šef odsjeka za istrage terete se za nesavjestan rad u službi. Prije nekoliko dana u graničnoj policiji Bosne i Hercegovine pronađen je nelegalan uređaj za prisluškivanje telefonskih razgovora. Sve je spremno za održavanje opštih izbora u Bosni i Hercegovini, potvrdio je to predsjednik Centralne izborne komisije Stjepan Mikić. Izbori će biti održani u nedjelju, a provode se za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, državni i federalni predstavnički dom, predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske, Narodnu skupštinu i Skupštine kantona u Federaciji. Na izborima učestvuje 98 političkih subjekata, 50 političkih stranaka, 24 koalicije i 24 nezavisna kandidata. Birat će se 518 nosilaca mandata. Predizborna šutnja počinje u subotu u 7 sati ujutro i trajaće do zatvaranja biračkih mjesta u nedjelju. U nedjelju će građani Bosne i Hercegovine odlučiti koga žele ovlastiti da se u sljedeće 4 godine uhvati u koštac sa vrlo stvarnim problemima sa kojima se svakodnevno susreću, nedostatkom radnih mjesta, korupcijom i slabim kvalitetom usluga, poručuje visoki predstavnik Valentin Insko. Ne dopustite da ova prilika za izgradnju bolje budućnosti za vas i vašu djecu prođe pored vas. Glasajte i učinite da se vaš glas čuje, kazao je Insko. Oglasio se i šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji, Peter Sorensen, kaže pred Bosnom i Hercegovinom stoje velike izazovi, pogotovo u oblasti ekonomije i otvaranja radnih mjesta. Stoga pozivam sve ljude da izađu i glasaju za ljude za koje misle da će na najbolji način dovesti Bosnu i Hercegovinu na mjesto koje joj po pravu pripada, poručuje Sorensen. Novac za sanaciju malih preduzeća koja su stradala u poplavama odobren je za 104 privrednika iz Posavskog kantona. Svaki od njih dobit će po 2000 maraka, a sredstva su osigurana iz Federalnog fonda solidarnosti. Ovo je samo nastavak pružanja novčane pomoći za opštine Domaljevac, Odžak, Orašje i Usora. U općini Odžak nakon poplava procijenjena je šteta od oko 80 miliona maraka. Poplavilo je djelimično ili kompletno oko 1040 kuća i cilj općinskih vlasti je do zime vratiti porodice u njihove obnovljene domove, ali i pomoći privredi. Novac iz fonda u toj namjeri uveliko pomaže. 28 je subjekata po 2000. Mi još, evo iduće sedmice ćemo raspisati javni poziv za ova sredstva koja smo dobili od fonda, negdje 290.000 maraka od fonda i naših 100.000 maraka, tako da ćemo pored potpisanih negdje 450 ugovora potpisati najmanje još 250 ugovora za pomoć u sanaciji stambenih ovih objekata. Danas su potpisani ugovori za obnovu 30 malih preduzeća sa područja općine Domaljevac. Do danas je potpisano i 65 ugovora za obnovu oštećenih domova u ovoj općini. Upravo ovakvi ugovori ohrabruju, daju dovoljno i prostora i novčanog poticaja da se krene i u sanaciju stambenih objekata, a kad govorimo i o potpori za gospodarstvo, svakako da ovaj novac daje priliku da se aktiviraju privredni subjekti koji su stradali u poplavama. Danas 47 puta 2000 maraka, znači ovo za općinu Orašje 94 tisuće maraka sredstava koje će evo biti ovoga, da kažem, jedna pripomoć i pokušaj da se ti isti obrti stave što prije u funkciju. Za Posavski kanton, tvrdi direktor fonda, pomoć je uplaćena danas, a već sredinom sljedeće sedmice dogovoreni su novi sastanci sa načelnicima ostalih općina kojima je pomoć potrebna. Pa u kontaktu sam svaki dan sa gotovo svim načelnicima općina i premijerima. Ono što ću vam reći da sam jučer iskoordinirao sastanak u srijedu, sada u srijedu za nekoliko dana. Domaćin će biti premijer ZDO kantona. Na tom sastanku doći će premijeri Tuzlanskog kantona i Posavskog kantona Županije i priključe se dva gradonačelnika Tuzla i Zenice. Cilj je da
riješimo pitanje izgradnje kuća sa klizišta. Na sastanku se danas razgovaralo i o sanaciji Savskog nasipa, za što je potrebno oko 25 miliona maraka, kao i o mogućnostima participacije i sredstava Fonda za realizaciju zajedničkih projekata općina sa stranim donatorima, te za sanaciju otpada na ugroženim područjima. Sa tržišta rada u federaciji stižu ohrabrujuće brojke. Prema javno dostupnim podacima Federalnog zavoda za statistiku, broj zaposlenih tokom proteklih 8 godina povećan je za oko 52.000 radnika. Najveći je to rast broja zaposlenih u osmogodišnjem periodu u cijeloj regiji. Zaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine 2006. godine bilo je gotovo 393.000, a 2014. broj zaposlenih je porastao na 444.500. Posao je u tom razdoblju dobilo 51.641 osoba. Federacija prednjači po rastu zaposlenih u cijeloj regiji i jedina je ostvarila rast. U Republici Srpskoj primjerice 2006. godine bilo je 248.000 zaposlenih, a 2014. 238.000, što je 10.000 zaposlenih manje. U Srbiji je 2006. godine bilo zaposleno nešto više od 2 miliona ljudi. Danas ta je brojka osjetno manja, 1.755.000 radnika, što je smanjenje od preko 270.000 radnika. I u Hrvatskoj je smanjen broj zaposlenih osoba u proteklih 8 godina. 2006. bilo je zaposleno oko 1.478.000, a danas je broj zaposlenih 1.361.000, što znači da je broj zaposlenih u Hrvatskoj smanjen za više od 116.000 osoba. Za dvije sedmice, tri osnovne škole u kantonu Sarajevo dobit će kompletan video nadzor, bit će povezan sa policijskim upravama, pa će tako biti skraćeno vrijeme reakcije ukoliko dođe do problema u školi. Video nadzor bit će postavljen u osnovnoj školi Grbavica 1, Osman Nakaš i Vrh Bosna. Instalacija video nadzora odvija se u sklopu implementacije akcionog plana za borbu protiv maloljetničkog prestupništva. Psihološki, znači i na djecu, ova znači puno i na roditelje, a pogotovo mi imamo probleme u srednji, od onih koji dolaze iz srednjih škola. Imamo ta sredstva, znači apsolutno imamo obezbijeđena sredstva, tenderska procedura će biti završena iduće sedmice, tako da će se na tri osnovne škole u području kantona Sarajevo staviti video nadzor, puni video nadzor sa najboljom mogućom rezolucijom. Taj video nadzor bit će u funkciji 24 sata, snimat će sve događaje koji se dešavaju u okviru škole, odnosno školskog dvorišta. Ministarstvo obrazovanja predložilo je ove tri škole, a cilj akcionog plana je da sve osnovne i srednje škole u kantonu Sarajevo dobiju ovu vrstu nadzora. Općina Centar već je uvela video nadzor u 5 škola. Snimač događaja i slika bit će smješten u policijskoj upravi. Centar, ovo što se kod nje tiče, kod naših u ove policijske uprave, znači on će imati direktno pregled dešavanja 24 sata u ovim školama. Ako je direktor ili već neko od ljudi koji su zaduženi za video nadzor u škole primijete neke aktivnosti u tom reonu, dovoljno je da nazovu PU Centar ili već policijsku upravu koja je linkovana sa tim videonadzorom, odmah će jedna i druga strana da vidi o čemu se radi. Videonadzor u velikom broju slučajeva djeluje preventivno, odnosno ukoliko znaju da ih kamera snima, djeca neće praviti probleme, kaže Jusko. Pripadnici Islamske države počeli su da bombarduju sirijski granični prijelaz sa Turskom u pokušaju da ga zauzmu i tako opkole strateški važan sirijski grad Kobane sa većinskim kurdskim stanovništvom. Do sada je u borbama za Kobani poginulo više od 500 osoba. Koalicija predvođena američkom vojskom pojačala je zračne udare na položaje ekstremista, a istovremeno se na ulicama grada vode borbe između kurdskih i snaga IDIL-a. I danas nekoliko turskih gradova održavaju nedozvoljeni protesti koji već treći dan traju pod izgovorom za izražavanje protivljenja zločinima terorističke organizacije IDIL-a i sa zahtjevom za napad na tu organizaciju. Broj poginulih u neredima porastao je na 31. Demonstranti su i danas palili objekte i kontejnere širom Turske. Petočlani Norveški odbor proglasio dobitnike Nobelove nagrade za mir. Ova nagrada pripala je Pakistanki Malali i Indijicu Kailašu Satyarthi. Malala je postala međunarodni simbol otpora talibanskim nastojanjima da ženama uskrate obrazovanje i druga prava nakon što su talibani na nju pokušali izvršiti atentat u oktobru 2012. Ove godine na adresu odbora stigao rekordan broj kandidatura, njih 278, među kojima su bili i američki zviždač Edward Snowden i Papa Franjo. Norveški parlament ove godine Nobelovu nagradu dodjeljuje Malali Yousafzai i Kailašu Satyarthi. Nagrađeni su za svoju borbu protiv maltretiranja djece i mladih, te za nastojanje da sva djeca imaju pravo na obrazovanje.
U Bosni i Hercegovini sve više se posvećuje pažnje mentalnom zdravlju, preduzimaju se različiti koraci u oblasti zdravstva, socijalnog sektora i obrazovanja, a načini za izlječenje se poboljšavaju iz godine u godinu. Na svjetskom nivou naglašava se također važnost promicanja mentalnog zdravlja. Tim povodom u Sarajevu je održana akcija pod nazivom Prenesi pozitivnu poruku. Podružnica psihologa Sarajevo zajedno sa Udruženjem studenata psihologije šetnjom kroz glavni grad Bosne i Hercegovine skrenuli su pažnju na važnost mentalnog zdravlja te poslali pozitivne poruke građanima. Uvijek ima vremena za prave stvari. Život nam vraća samo ono što mi drugima dajemo. Najvažnija stvar na svijetu nije gdje smo, već u kojem smjeru idemo. Možda sam samo jedna u nekoliko milijardi, ali sam jedinstvena. Važno je na bilo koji način osvijestiti postojanje problema ove vrste, prepoznati ga i pravovremeno intervenirati. Stručnjaci koji rade u oblasti mentalnog zdravlja ističu da poslije rata pa do danas sve je učestalije korištenje usluga iz oblasti mentalnog zdravlja. Na svu sreću, danas su ipak profesionalci za zaštitu mentalnog zdravlja poput psihijatara, psihologa, socijalnih radnika i drugih dostupni našim građanima i sve se više traže i usluge. I nama je drago da građani prepoznaju da imaju mjesta gdje će dobiti potpuno stručnu, profesionalnu podršku i pomoć. Ukoliko ne vodimo brigu o svom mentalnom zdravlju, postepeno može doći do pojave težih psihijatrijskih poremećaja. Jedan od najtežih je šizofrenija. Ova bolest pogađa od 0,3 do 0,7% ljudi tokom života. Samo u 2011. godini 24 miliona ljudi bolovalo je od šizofrenije. Češće se javlja kod muškaraca u ranijoj dobi u odnosu na žene. Mentalni poremećaji povezani su i sa više od 90% svih slučajeva suicida. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije iz 2013. u Bosni i Hercegovini se u prosjeku počini skoro 500 samoubistava godišnje. Najsklonije samoubistvima bile su osobe u dobi od 40 do 60 godina, a kao najčešći razlog navodi se depresija. Mentalno zdravlje je jedan važan zahtjev ne samo vremena u svijetu već našega, jer od mentalnog zdravlja zavisi da ćemo sutra imati socijalno zdrave ljude, prvo mlade ljude, a s druge strane i one koji nisu mladi i njima treba zaštita. Svjetski dan mentalnog zdravlja obilježava se svake godine 10. oktobra.